Quindi passi anche a scema, ne maletta questa sera. Giungla Doboj. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas donosimo: potvrđena optužnica protiv grupe Elvira Kuduzovića. Penzioneri 24. septembra izlaze na ulice. Dugovanja prema tuzlanskim upraviteljima premašila 3 miliona konvertibilnih maraka. Osiguran dugoročni plasman Bosna lijekovih proizvoda na rusko tržište. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Još brže i još jeftinije surfanje uz kablovski internet TX TV. Povećanje brzine interneta i do 4 puta uz nove, niže cijene. Odaberite brzinu u skladu sa svojim potrebama od 1, 4, 8 ili 16 megabita po cijenama od 15 do 45 konvertibilnih maraka. Za dodatne informacije pozovite 302-333. TX TV, vaša kablovska televizija. Dobar vam dan. Kantonalni sud u Tuzli je potvrdio optužnicu koju je podiglo kantonalno tužilaštvo protiv Elvira Kuduzovića, Alena Kuduzovića, Reše Kuduzovića, Emira Ademovića, Amera Emića, Ismara Kapetanovića i Emira Delića, svi sa područja općine Gradačac, te Marka Šokčevića, općina Pelegićevo, i Elvedina Mašića, općina Srebrenik, zbog postojanja osnovane sumnje da su pripadali grupi koju je organizovao Elvir Kuduzović, a koja se u Gradačcu i na području Tuzlanskog kantona u dužem vremenskom periodu bavila organizovanim kriminalom. Kantonalni sud Tuzla je na prijedlog tužilaštva optuženim osobama produžio mjeru pritvora. Male i neredovne penzije te sve lošiji status koji imaju u društvu samo su neki od problema sa kojima se svakodnevno susreću penzioneri. Zajedno će po cijenu svega 24. septembra u Sarajevu tražiti ispunjenje svojih zahtjeva, jer dosta je bilo bogaćenja pojedinaca na račun ove populacije, ističu penzioneri Tuzle. 60% penzionera u našoj zemlji živi od minimalne penzije koja iznosi 310 konvertibilnih maraka. Na području mjesne zajednice Slatina u Tuzli živi 1200 penzionera. 700 živi od minimalne penzije i jedva sastavlja kraj s krajem. Kažu da su kao i svi drugi zaboravljeni od strane države i prepušteni sami sebi. Od tih 310 maraka on mora da plati dadbine. Uglavnom većina troši lijekove. I još po jednog doba ćal nema i sa svom. Dakle, svi su zaboravili i ova vlast i svi živo, niko ne vodi briga o njima. Treba biti, kažu penzioneri, stručnjak da bi se isplanirao život sa 310 konvertibilnih maraka. Dok plati račune, kupi lijekove, nešto hrane, mjesečno im za život ostanu 2 marke. Da im nije djeci, većina bi bila na ulici prosjeći za komad hljeba. Da je to tačno, možemo vidjeti, evo, kad snimimo naše kontejnere, koliko stari ljudi koji su čak bili profesori na fakultetu obilaze kontejnere. Meni je dobra penzija zato što imam dobru djecu, dobro su situirani, oni meni pomažu, inače ne bi imala 10. dan, ne bi imala šta jesti. Ja ne znam od čega žive, lijekove ne mogu kupovati, nema teorije, koga god sretne, imam visok pritisak, nemam para za lijekove. Penzije maltene nikakve. Zbog toga su penzioneri za 24. septembar najavili masovne proteste u Sarajevu. Ovoga puta tražit će ne samo povećanje penzija, nego i sve drugo što im pripada, za što su se čitav život borili. U udruženju penzionera općine Tuzla ističu da će ovoga puta tražiti i vraćanje isplate penzija prvog dana u mjesecu, a ne kako je to sada 6. dana u mjesecu. Mi smo naše zahtjeve poslije da svaki sljedeći mjesec po jedan dan smanjuju taj rok, da se vratimo na prvi. Međutim, evo oni su sad se vratili na 6.
U udruženju su svjesni da Federalni zavod penzijsko i invalidskog osiguranja nema sredstava koja su dovoljna za redovnu isplatu penzija. Čak je vlada Federacije Bosne i Hercegovine smanjila broj radnika u zavodu kako bi se onemogućilo kontrolisanje sredstava namijenjenih za isplatu penzija, čime su penzioneri dodatno oštećeni, ističu u udruženju penzionera općine Tuzla. Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove već danima su u mješovitim timovima na ulicama i vrše kontrolu uličnih prodavača voća i povrća. Na ovaj potez su se odlučili zbog povećanog broja onih koji uz magistralne i regionalne puteve postavljaju improvizovane barake, zarađujući na taj način i ugrožavajući one koji redovno izmiruju obaveze prema državi. Paradajz, paprike, lubenica, dinje i pečenci, ono je što se po veoma prihvatljivim cijenama može naći na improvizovanim tezgama postavljenim duž magistralnih cesta u našem kantonu. No kako u inspekcijama tvrde, nije riječ o poljoprivrednicima koji pokušavaju plasirati svoje proizvode, već je riječ o onima koji robu kupuju na strani i u hladnjačama razvoze po brvnarama i tezgama širom kantona. Kako bi se to spriječilo, mješoviti timovi inspekcije krenuli su sa sankcionisanjem istih, te oduzimanjem robe. Mi smo isključivo zbog sprečavanja daljeg rada na crno, zatim zbog sprečavanja neevidentiranja prometa putem fiskalnih uređaja, odlučili se da krenemo u kontrolu onih artikala za koji postoji najmanja evidencija na području naše kantona. Znači, to se radi o voću i povrću. Inspektorica ističe da su registrovani prodavači voća i povrća dovedeni pred gašenje upravo zbog konkurencije koja radi na crno. Prve na meti inspektora bile su općine Lukavac, Gračanica i Doboj Istok, a nakon oduzimanja robe u ovim općinama slijede i druge. S tim da ćemo ići prema prioritetima, znači gdje je najviše ugrožen saobraćaj, gdje imamo najveću količinu prometa pomenutih artikala, da ćemo nastojati da im omogućimo da se registruju ukoliko oni budu zainteresovani, kako bi izbjegli dalje neugodnosti koje se tiču njihovih novčanih kazni. Kazne za one koji se zateknu da bez dozvole prodaju voće su preko 1000 konvertibilnih maraka, a sva roba će biti oduzeta. S obzirom da je riječ o kvarljivoj robi, sva jučer oduzeta roba predata je u prihvatni centar Duje, kao i u dom za djecu bez roditeljskog staranja. U narednom periodu inspekcija će na ovaj način uz asistenciju Ministarstva za rad i socijalnu politiku pomoći još neka humanitarna udruženja, kako oduzeta roba ne bi propala. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona objavilo je javni poziv za poslodavce za učešće u programu sufinansiranja obavljanja pripravničkog volonterskog staža boraca i članova njihovih porodica. Kod odobravanja sredstava namijenjenih za ove svrhe, ukoliko potražnja poslodavaca bude veća za određenim zanimanjima, prioritet će imati poslodavci koje je i sam kandidat prethodno prihvatio. Poziv ostaje otvoren mjesec dana. Dugovanja etažnih vlasnika u općini Tuzla iznose nekoliko miliona konvertibilnih maraka. S obzirom na ozbiljnost problema, služba za stambene poslove ovlaštena je da sankcioniše dužnike izdavanjem prekršajnih naloga. Može se reći da je ova odluka imala pozitivnog efekta, što se zasigurno odražava prije svega na sigurnost samih građana. Služba za stambene poslove općine Tuzla do sada je izdala oko 3000 prekršajnih naloga etažnim vlasnicima koji ne izvršavaju svoje obaveze prema upraviteljima, odnosno ne plaćaju naknade za upravljanje i održavanje zajedničkih dijelova i uređaja u zgradama. Da je situacija ozbiljna govori podatak da dugovanja za ove svrhe iznose više od 3 miliona konvertibilnih maraka. S pravom se može reći da je ovo problem koji je godinama prisutan u Tuzli, no pokretanjem tužbi od strane upravitelja situacija polako ide u pozitivnom smjeru. U posljednjih možda godinu, dvije pa i više, taj procenat naplate se popravio. Procenat naplate je sada negdje oko 85%. Zahvaljujući aktiviranjem tužbi, zatim prekršajni naloga koje izdaje Opštinska služba za stambene poslove. Iz poslovne jedinice Eurostan također ističu da oko 80% etažnih vlasnika izvršava svoje obaveze. Velika olakšica što su uvedeni ti prekršajni nalozi preko službe za stambene poslove i to je veoma efikasno i dosta brzo dolazi do realizacije u roku od, da kažem, nekih 20 dana
prekršajni nalog dolazi na naplatu. Etažni vlasnici upozoravaju upravitelji, ali i nadležni službe za stambene poslove općine Tuzla moraju biti svjesni činjenice da neplaćanjem naknade za održavanje zajedničkih dijelova zgrade narušavaju ne samo svoju, nego i sigurnost građana koji se kreću u blizini stambenih objekata. Znači, nedostatak sredstava utiče na to da stanje stambenog fonda će biti, inače stanje loše, a da će se još više pogoršavati. Stanovati u zgradi sa sobom nosi i određene odgovornosti koje se odražavaju na kvalitet života samog etažnog vlasnika. Upravitelji apeluju na građane da se na što bolji način ophode prema svojoj imovini i učine svoj život što kvalitetnijim. U suprotnom, svakako slijede sankcije. Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla implementira projekat pod nazivom Značaj ekonomskog osnaživanja Romkinja za obrazovanje romske djece sa akcentom na romske djevojčice. Činjenica je da se romska djeca susreću sa mnogim poteškoćama koje se tiču ostvarivanja prava na obrazovanje, ali i nepostojanja adekvatne saradnje romskih roditelja sa školom. Mnoga romska udruženja, resorno ministarstvo te razne organizacije svake godine ukazuju na veću potrebu uključivanja romske djece u obrazovni sistem. Čak i kada ostvare pravo na školovanje, nastavnici i direktori škola nastoje romsko dijete zadržati na nastavi. U osnovnoj školi Mejdan u Tuzli oko 10% učenika je romske populacije. U posljednjih 5 godina mnogi od njih uspješno zaokruže osnovno obrazovanje. Međutim, ima i slučajeva napuštanja prije samog okončanja školske godine. Da li zbog teške ekonomske situacije i ove krize koja se dešava, da su se dvije djevojčice iz završnih razreda udale u posljednjoj školskoj godini. To nas jako zabrinjava. Tako Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla implementira projekat koji ima za cilj osnaživanje romskih žena koje će podići veći stepen obrazovanja romske djece, posebno djevojčica. Ako ekonomski osnažimo žene, jel majke, da će djeca, da će se povećati broj djeci u osnovnom obrazovanju pa i srednjem, a znamo svi da je porastao broj djece koje napuštaju osnovno obrazovanje, pogotovo djevojčica. Osnaživanje romskih žena kroz projekat kojeg implementira ovo romsko udruženje za sada ima efekta, te je u njega uključeno 25 žena Romkinja iz Tuzle. Mnoge od njih su dobile grant sredstva te su se počele baviti poljoprivredom. Dvoje djece idu u školu, a dvoje nisam mogla dalje dati u školu. Ja sam raz četvrti u razred sam Husnu Ljubać. Predmet najviše volim u školu matematiku. I kakva si učenica? Dobro. Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla nastavit će sa implementacijom ovog projekta, čiji se nastavak očekuje u januaru 2014. godine. Uprava Bosna Lijeka DD potpisala je ugovor o dugoročnoj saradnji sa farmaceutskom kompanijom Imperija Farma iz Rusije u vrijednosti od 11,6 miliona eura. Ovim ugovorom se osigurava daljnji plasman Bosna lijekovih proizvoda na visokopotentno rusko tržište te doprinosi kontinuitet poslovanja Bosna Lijeka u inostranstvu. Vijesti i snimak emisije dostupni su na portalu rtvslon.ba. Na mail adresu redakcija@rtvslon.ba možete uputiti vaše prijedloge i sugestije, a više vijesti pronađite i na teletekstu. Hvala vam za pažnju i do gledanja.
Za vašu kuću ili stan. Sobna vrata i ulazna vrata. Krovni prozori i tavanske stepenice. Laminati i parketi. Američki plakari i protuprovalna vrata. Garantuje Jelovica. Nešto novo u usluzi frizera.